Dobrodošli. Ovo je magazin Petkom u 9. Moje večerašnje gosta odlikuje profesionalizam, tradicija i naravno ono što je najbitnije, ljudskost. Moji večerašnji gosti su, krenut ćemo od ljepšeg pola, doktor, oprostite, doktorica Maja Kepeska, oftalmolog. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Mnogo vam hvala što ste me pozvali u emisiju. Pozdrav za vaše gledalce. Hvala vam što ste se odezvali. Naravno, znam da imate pune ruke posla, isto kao i dr. Srđan Obradović, stomatolog. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našu. Također, hvala što ste me pozvali. Hvala vam dakle još jednom što ste se odazvali. E, mi ćemo u našoj emisiji govoriti o zanimljivoj tradiciji i povjerenju koje se grade kroz uh, vredne ruke. Dakle, i porodice Lukić i sada doktorice Majke Peske i isto tako doktora Srđana Obradovića, jer uh, njihov profesionalizam je prešao i u tradiciju, ali i u uh, porodičnu profesiju. Ono što je zanimljivo jeste, evo krenećemo od Maje, da je vaš otac izgradio zaista jednu predivnu tradiciju, skoro ste prosavili dvije decenije, jel' tako, Ove, poslovanja, odnosno očne e, kuće Lukić, ali isto tako ono što svi znamo, barem mi koji smo iz Bijeljine, a i oni koji su došli u Bijeljino, jeste da kod doktora Lukića uvijek svi progledamo. <laughs> Maja je završila medicinski fakultet u Beogradu i naravno odmah se vratili da nastavite i da pomognete u e, obavljanju poslova kod oca i sve je tu uznapredovalo i naravno doveli ste nam jednog vrsnog doktora koga, koga sada znamo kao doktora Kepeski, je tako? E, koji je došao iz Koplja i koji je sada vrhunski, jedan od vrhunskih hirurga ovde u Bosni i Hercegovini. Nego da mi skratimo ovo, jer ima mnogo toga da se kaže i da krenemo od vas, kako se osjećate i kako je biti očni ljekar. Sjećam se jednom kada sam ušla kod vas, rekli ste, jeste mislili da sam sestra? <laughs> da, pa, sad ovaj, ja sam završila fakultet zvano i pre roka, sad ne da se hvalim, ali sad 24 godine i tad je, to je više postalo anegdota da ovaj, kad sam došla da radim ovaj, ovdje ovaj, kao lekar opšte prakse, tad sam mislila ja sve znam, kad sam završila fakultet, sve zna, znanje je sveže i tako. I onda kad sam se pojavila ovaj, i u zdravstvenoj ustanovi mog oca, i ovaj, kasnije na VMA. Svi su, ovaj, kad me vide, kao sestro, sestrice, <laughs> tad mi to nije baš imponovalo, tako da kažem, zato što sam stvarno, ja tad mislila, ja sam glavna doktorka tu, ali evo i sad, nakon nekih osam godina od toga, nekad mi se desi da mi neko kaže sestro ili seko, ali sad mi je to čak i simpatično jer su uvijek medicinske sestre te koje su lepe i mlade i tako. Aha, ove... rešili smo misteriju, sad znamo što je. Ja znam. Da, ove, ali ono što hoću, ove, što hoću da kažem je, stvarno na, mi smo pre par meseci proslavili ove, 20 godina uspešnog poslovanja zdravstvene ustanove dr. Lukić Ubijeljenić i osnivač ove, moj otac dr. Vlajko ovaj mi sada imamo pet zaposlenih oftalmologa stalno zaposlenih oftalmologa i 12 ljudi koji nam pomažu znači tehničkog osoblja Ovaj, od tih pet oftalmologa, eh, od, četiri su specijalista, a jedan je eh, mladi lekar eh, dr. Milan Lukić na specializaciji na kliničkom centru. Mi ostali smo završili ovaj, naše specializacije stvarno na jednoj eminentnoj ustanovi, a to je Vojno-medicinska akademija u Beogradu. Ovaj, također bih da se pohvalim i to kao što ste rekli mi kod nas stalno radi ovaj mladi hirurg dr. Damjan kepeski koji je kako je završio ovaj delimično svoju specializaciju u Zagrebu pa onda na VMA u Beogradu i onda je išao i e, u Ameriku na subspecializaciju i e, lekari bez granica u Indiju. Mislim, to ovaj, e, jako mi je drago što je on na neki način pristao da dođe u naš mali grad ovde i da ovaj, sa, i svojim prisustvom i svojim znanjem uveliča e, i našu zdravstvenu ustanovu, ali i, i, i oftalmologiju u ovom gradu da podigne na jedan stvarno veći nivo. Kada govorimo o upravo o oftalmologiji, mada ćemo detaljnije nešto malo kasnije, evo da kažem da je kod vas uvijek ordinacija zaista puna. Mislim, možda nije primjereno reći da su inače ordinacije pune, ali ono što je zanimljivo jeste da vi ipak kao privatna očna klinika i očna kuća zaista imate uvijek pune ruke posla. Pa ono što bih ja želila da napomenem, moj otac je stvarno godinama borio da se se izjednači taj kvalitet pružanja zdravstvenih usluga u, zdra, u privatnim i u državnim zdravstvenim ustanovama. Mi smo to stvarno, hvala Bogu i hvala svim ljudima koji su čuli ovaj, naš glas do nekle, ovaj, to smo mi uspeli. Tako da ja sad stvarno pozivam i sve pacijente da se slobodno opredele da uzmu svoju overenu zdravstvenu knjižicu ovaj, i da uzmu uput ili za našu ordinaciju, zdravstvenu ustanovu dr. Vlajko Lukić u Bijeljini ili, ili za bolnicu. Znači oni sad mogu sami da izaberu kod kog lekara će da se pregledaju, da zakažu svoj pregled i to sve ovaj, da ne bude to više ovaj, za plaćanje kako je pre bilo nego ovaj, putem knjižice i putem osiguranja. To je mnogo olakšalo, zaista. To je zaista dobar stvar. Srđane, da vidimo vas. Vi ste došli, ne znam, nijam više sa koje strane, ali neka ste došli. Hvala vam što ste došli. <laughs> zaista, uvijek nedostaje stručnjaka. U stvari, bolje rečeno, stručnjaka nikad dosta. Dačno. Vi ste svoj put preko Vrba sa Novog Sada, Beograda, Amerike, u koje ste mogli da ostanete kada god ste željeli, ipak izabrali put ljubavi i profesije i došli u Bijeljinu. <laughs> Kažem, put ljubavi i profesije iz razloga što je i vaša supruga isto tako stomatolog. To je, da kažemo, bila neka odlučujuća um, inicijalna kapisla koja vas je dovela ovde, ali vi ste puni iskustva što je najbitnije i zadovoljni ste i srećni svojim poslom. Um, šta je ono što je, da kažemo, obilježilo uh, vaš dolazak ovde? Dakle, te neke godine posle, posle fakulteta, za vreme fakulteta, znam da ste bili jedan od boljih studenta, čak ste bili i predsjednik uh, Studenskog, parlamenta. Studenskog parlamenta, bili ste jako glasni i bučni, sa razlogom. <laughs> I i izobrali ste ovaj zaista divan poziv. Uh, I evo, da nam kažete vaše iskustva o tome ovde u Bijeljini i uh, iz Amerike i naravno Vrbasa. Kako to sve izgleda iz ove perspektive ovde? To izgleda sjajno. To ja sam ovaj Rođen sam u Vrbasu, živeo sam u Vrbasu do, do svoje srednje škole, onda sam otišao u Novi Sad. Ja mislim, ne, nisam brojao negde među prvih deset u generaciji da sam, da sam završio fakultet. E, pošto mi roditelji žive u Americi, ovaj, ja sam se preselio tamo, dobio sam zeleni karton, taj američki, to je nešto slično američkom državljanstvu. Tamo sam se odselio i počeo tamo da gradim svoju karijeru. Zaposlio sam se u jednoj zaista fenomenalnoj klinici u Čikagu. Ovaj, međutim, ljubav je učinila svoje. Supruga moja nije mogla da dođe tamo iz nekih e, totalno nebitnih razloga. Ovaj, tako da sam se ja ovdje odlučio da se vratim. Supruga se zaposlala u domu zdravlja, tako da sam ja onda vratio se ovdje i nastavio tu, ovaj, priključio se timu koji je formirao moj tast, koji se isto bavi stomatologijom preko 25 godina. Formirali smo ordinaciju, isto imamo četiri stalno zaposlena doktora koja su u našem timu i zaista onako zadovoljni životom, zadovoljni nekim stvarima koje smo uspjeli da postignemo i Ono što je jako bitno što bi se složio sa dr. Komajom, e, dosta neke sujete je tu prisutno e, u našoj branši, međutim mislim da dolaskom kvalitetnih ljudi i ovi ostali mogu samo da se unapredi. Al, podizanjem kvaliteta usluge jedne zdravstvene ustanove podići ćemo kvalitet usluge svih ostalih zdravstvenih ustanova, jer će pacijenti reći, je, znaš, kod onoga tamo je to i to, pa će on onda možda i da prepiše nešto ili nešto još bolje da uradi, tako da mislim da jako je bitno znači, to neko konstantno usavršavanje, jer medicina je kao i tehnologija, napreduje svaki dan, svaki dan nešto novo se menja, neki drugačiji pristupi, deo je to nekih marketničkih trikova, a deo je zaista da to stvarno evoluira i napreduje i svakog dana smo sve bolji i iskusniji. Uh, ja bi sada uh, rekla nešto što će možda zvučati čudno, a to je da ovo zaista nije marketinška emisija. Ovo je emisija uh, koja je jednostavno došla spontano i emisija u koje, uh, vjerovali ili ne, pošto mnogo ljudi kada ode kod doktora kaže nije meni saslušao. Ma neću više ni da idem odo, da izaberem nekoga drugog. Vas dvoje, mladih ljudi, ste zaista, zaista postavni i zaista drugačiji. I saslušate i, i e, Maja, na primjer, e, toliko se da e, na pregledu realno. Niste ni, ni znali da sam došla sa televizije kada sam bila vaš pacijent. Svaka vam čast. Isto tako i doktora Srđana. Ako doktora Srđana kad dođete, možete da čujete jako dobre afrizme, možete da se nasmijete, možete da vidite dobar YouTube klip i to vezano obično za stomatologe, negdje možda tamo u Indiji ili ne znam kako to već izgleda, možete da zamislite. I naravno ovaj, uvijek dobre reakcije Ali najsmiješnije je kada pacijent leži i kada nešto pite kao aha, jel tako? <laughs> da, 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 jeste, tako je. E, vi ste e, jako zanimljivi ljudi, mladi i uspješni. E, niste se dali tome što e, da, ja imam nekoga iza sebe i sad ću ja kao sad nešto da radim i da fušerim. Ne, vi ste zapravo, stvarno predstavljate pravu sliku ovaj, vaše profesije. E, doktore Obradoviću, e, bili ste u Americi. Bili ste tamo čak i, ako se ne varam, u stomatološkoj ordinaciji, dakle, pri fakultetu. Kako je to bilo? To pri fakultetu imam jednog jako dobrog prijatelja, njegovo ime je Denis Linč. On je bio prodekan za nastavu na stomatološkom fakultetu Market u Milvokiju. Jako moj dobar prijatelj, družimo se već nekih 15-a godina. I ovaj, često sam, znači, pošto sam odlazio kod roditelja dok sam studirao, onda sam često bio gost na takozvanoj razmeni studenta, a kasnije dobio ponudu da radim kao asistent na tom stomatološkom fakultetu. Međutim, planovi su se promijenili, tako da sam odlučio ovdje da se vratim i, ovaj, i dan danas sam sa njim u kontaktu, održavamo kontakt, vidjeli smo se, prošle godine sam bio u Americi, tako da smo se vidjeli i... Ovaj, jednostavno predivno iskustvo i hoću da se nadovežem na tu priču vezano za ovaj, tu neposrednost i komunikaciju sa pacijentima. Mislim da su to neki koncepti koje, koje formiramo mi mladi iz razloga što želimo da napravimo malo nekako, da taj neki bauk dolaska kod doktora, oftalmologa, stomatologa, jednostavno da malo približimo ljudima i da tu neku neposrednost napravimo Jer ranije po meni je pogrešan pristup bio ta granica koja se formirala između doktora i pacijenta gdje ovaj ta neka nije nadobudnost, ali znači neka nadmenost onoga koja je iznad pacijenta, mislim da je pravila veliki jaz i da jednostavno pacijenti kasnije nisu ni imali uh, hrabrosti da pitaju ono što bi želeli da pitaju. Mislim, to je neko spuštanje na taj nivo, opet ograđujem se i dalje, ta neka stručnost treba da ostane na, na toj strani, ali ovaj, mislim da kod pacijenata ima mnogo bolji efekat i daje im tu slobodu da mogu da pitaju i da mogu da se opuste i da onda uđemo u neki razgovor. Opet iz tog razgovora mi možemo da izvučemo puno korisnih informacija. Znači, možda pričamo puno i možda vam se čini bez veze, ali ima dosta stvari koje protkamo jednostavno želeći da čujemo nešto od nek vezano za štetne navike, vezano uh -huh. za stres, znači sve to ima nekog smisla kad se gleda onako iz šire da. perspektive. Ja sam bila svedoka kada je jedna djevojčica bila u vašoj ordinaciji, kada je sestra zaposlana kod vas toliko truda i snage uložila objašnjavajući zapravo za tu djevojčicu kako i šta roditelji treba da urade da bi ponovo došla na pregled, iako je krca to je bilo sve, da zaista sam vidjela da pravih ljudi ima zaista, jer niko ne dolazi od bijesa kod doktora, već zato što mu je potreban, to je realno. Majo, kada su u pitanju etike i kodeks današnjih oftalmologa i onoga čemu vi pripadate i onom svijetu kojem vi pripadate, šta vi preferirate? Dakle, koja je to, kakav je to odnos pacijent, doktor? Pa, kroz dugogodišnje školovanje, stvarno i od mog oca, mog mentora, i od moje mentorke, doktorke Bilje Draganić ovaj, sa, sa VMA, ja sam stvarno puno naučila i o oftalmologiji, a i o tom pristupu samom pacijentu, ovaj, mislim da e, e, je jako, slažem se apsolutno sa, sa doktorom Srđanom, da je bitno spustiti se na taj neki e, nivo njihovog razmišljanja i njihove svijesti, e, jer ta, ta ćemo mnogo više da naučimo o, o njima. I e, taj neki trenutak kad pacijent e, dobija povjerenje, e, me, ja imam strašan problem mislim, imala sam ga i dalje je tu prisutan, kad e, naša sestra ovaj, e, uvede nekog pacijenta i ona njemu kaže, prekled da će vas doktor Lukić, ja sam tad još bila ovaj, zvanično Lukić, i onda taj pacijent uđe kod mene i ne vidi mog oca, nego vidi mene. Ali smo i mi jedno i drugo doktor Lukić, samo sam što sam ja doktorka. Meni se događalo da mi pacijenti izađu iz ordinacije. To je stvarno u, u, za mladog lekara u, koji je tek, tek završio strašno da sad pacijenti ne, ne žele da ih, da ih vi pregledate, nego žele da... I onda i pored to, tog, da kažem, brega između vas i pacijenta, vi još trebate da da ga učinite da sutra bude to vaš pacijent. Naravno, ja sam to sve uspela na neki način i mada sad dolazim i u onu drugu ovaj, krajnost, kad imate puno pacijenata, pa ne znate kako to sve, sve da rešite, ovaj, ali apsolutno je, apsolutno je pristup pacijentu jako bitan. Koliko profesionalizam i koliko e, vaša e, obrazovanost i e, va, vaša Ovaj, jednostavno vaše znanje u tom trenutku, toliko i sam pristup tom pacijentu, da, mu sva, da svakom pacijentu kažete dobar dan i kako ste i zašto ste ovde, to je, to je jako bitno. Ja sam malo, što bi rekli, googlala u ovaj, 21. vijeku e, i baš sam o, uspjela da pročitam neke stvari vezane za etiku i kodeks kada su u pitanju doktori i medicinari. E, mnogo toga lijepog sam pročitala. E, Nadam se da zaista to tako funkcioniše, ali ono što, što mi je privuklo pažnju jeste da e, kada govorimo o etici i kodeksu, i, e, pitala sam se da li je isto kada neko samostalno obavlja taj poziv ili je zaposlen u nekoj javnoj ustanovi. Šta je razlika? Pa, e, ja e, apsolutno podržavam i e, lekare koji rade privatno i lekare koji rade po nekim državnim ustanovama, jer je to pravo na izbor. Ovaj, moj otac pre više od 20 godina, kad je počeo privatno da radi, to nije bilo tako popularno. E, ja samo e, hoću, da, <laughs> hoću da kažem da je lepo kad se e, lekari odluče za jedno ili za drugo jer sve između ide samo na štetu pacijenata. Ovaj, tako da ne bi previše u, u, u tom smjeru sad ovo ipak jedna zabavna emisija, a to su jako teške teme ovaj, pričala, ali e, mislim da je, da je i za, i za jednostavno e, tog lekara i tog čoveka i za njegovu savest i za njegov obraz lakši put da to sve ostane čisto ako on se odluči za eh, raditi ili u bolnici, u Domu zdravlja, ili raditi ovaj, u nekoj privatnoj praksi. Ali realno, što se tiče odnosa i kodeksa, on je isti, yes. da, je li tako? Da, apsolutno je sve to potpuno Spako isto. Tako zanemarimo, znači, ovo što je doktor mm -hmm. pričala, Mislim da se trenutno formira jedna kriva slika vezano za zdravstvene radnike, da su svi podmitljivi, podkupljivi, da je to sve korumpirano. Mislim da je to više neka medijska hajka. Hoću da iz mog nekog ličnog iskustva mogu da kažem 95, 97, 98% su isti kao i mi, znači iste kodekse, ista ponašanja, jedino nam prosek nam kvare, ovih 3, 4, 5% koji onda čine kao da to izgleda da, da su oni u većini. Da, da. Znači, mislim da u većim gradovima, pogotovo na primjer u Beogradu, možete da primetite da više ni te kese koje se nose kao čast, ni to više se ne prihvata. Ovaj, jednostavno, uspeli su nekako da to iskanališu i mislim da je to dobra stvar, da nema niko obaveza, ali mislim da nije ni ništa loše ako neko je naučio da odnese to nešto simbolično, mislim da to nije neka ogromna stvar, da sad napravi se od toga čitava priča. Da, da, da. Dobro. Ja, ja volim čokolade, tako da <laughs> uvijek i nosim sa sobom. Eh, ono što također je bitno pomenuti jeste da vi zaiste ste... Um, neko, odnosno ljudi koji vole i dobru muziku, što se može primijetiti kada se uđe u vaše ordinacije. Pa ja predlažem da mi sada napravimo jednu muzičku pauzu. Uh, sa nama su ovdje u studiju bili prije nekog vremena bende Tom For You i Ivana Dino i Željko i da čujemo šta su nam odsvirali. Side by side, as your shadow crosses mine, what it takes to come alive is the way I'm feeling. I just Oftalmologija i e, stomatologija su, e, ispravite me ako grešim, produžene grane medicine. Zapravo ljudi koji se bave vašim pozivima su ljudi koji moraju da znaju i opštu medicinu i mnogo toga, a i da se specializuju za ono e, čime se bavite, a to je konkretno oko, da kažemo narodskim e, jezikom i usna dublja i zubi, sve što naravno ide u stoj, ali tako. E, oftalmologija e, je mnogo uznapredovala, isto kao i dentalna medicina. E, ono što bi možda trebalo pomenuti jeste šta je to što smo ostavili u stranu protekli, što se koristilo protekli 20 godina i šta je ono što je uznapredovalo i što se sada koristi. Koliko se pacijentima sada može lakše obaviti pregled i naravno, ukoliko postoji utvrditi neke vrste e, da li anomalija ili, ili bolesti. Pa ja sam jako srećna što stvarno smo e, toliko napredovali ta sama oftalmologija i mi kao zdravstvena ustanova da ovaj e, u, od svih tih e, novih procedura koje se koriste u oftalmologiji preko 95% se mogu završiti kod nas, znači ovde u Bijedini, bez da se ide po velikim e, centrima bez ve, trošenja velikih finansijskih sredstava tako. Ovaj, e, napomenula bih ovaj, e, to m, da kažem e, lasersko, lasersku operaciju katarakte, tu novu FAKO metodu koja se kod nas primenjuje neke posledne, poslednje četiri godine, jako uspješno. To je ovaj, operacija koja traje nekih 10 do 15 minuta gde pacijenti sutradan imaju kristalno jasan vid, ovaj, gde se ne ostaje u bolnici, to je potpuno bezbolna procedura i neki rizici, ovaj, neki procenat rizika za komplikacije je manje od 1%, znači, to je, ovaj, mene su na ispitu u mom ovaj, specialističkom pitali koliko, si, koliko je česta, otprilike, ovaj, milion godišnje, na primjer, na nekom nivou da se, da se radi. Ovaj... Hoću da ja kažem da e, smo mi po, e, nabavili taj e, jedan aparat koji se zove OCT. E, taj aparat e, je e, nešto što je toliko savremeno gde potpuno neinvazivno za nekoliko sekundi možete bez ikakvog zračenja, bez ikakvog bola, gde možete snimiti vaš vidni živac i to po njegovim slojevima, gde možete snimiti makulu koja je tačka jasnog vida po tim svim njenim slojevima. To je stvarno jedno jedan jedan fenomenalan aparat. Ovaj i također eh, bih napomenula eh, imamo puno pacijenata koji eh, su diabetičari. Ovaj do prije nekih eh, na primjer 5-6 godina eh, to se jako teško liječilo i samo se tako eh, prolongiralo i danas postoje injekcije koje se daju i kod nas. Ovaj, koje stvarno mogu eh, mnogo da pomognu pacijentima koji imaju ovaj, diabetes i tu eh, diabetičku retinopatiju, ovaj, da mnogo duže vide, vide dobro. Ovaj, također bih pomenula ovaj, eh, i pacijente sa ovaj, eh, degeneracijom eh, žute mrlje, jer to su pacijenti često budu žene u nekim starijim godinama, kada one više, kada izgube znači, taj, tu moć preciznog vida, ovaj centralnog, da, gde oni više ne mogu da čitaju, gde vide samo neku periferiju. Znači, i to danas, ako se na vreme Ovaj, diagnostikuje, može da se leči. Bitno je da može da se leči, mm -hmm. znači da postoji neki lek. Takođe, ovaj, i za glaukom, stvarno bih pohvalila ovaj, moje moj, naše pacijente koji imaju glaukom, koji leče svoj glaukom stavljanjem kapi, koji snižavaju očni pritisak. I mi njih obično zakazujemo na nekih dva do tri meseca da oni dođu da izmerimo taj pritisak da vidimo da li je intraokularni, da, da vidimo ovaj, da li je u tim granicama ovaj, gde treba i onda nekad pacijenti umjesto, na primjer, dva ili tri meseca dođu nakon četiri meseca. Pa onda nisam mogao da dođem ranije, izvijete doktorka, mislim ako je pritisak dobar nije ovaj, bitno ili pošto ovaj, po tim poslednjim nekim po posljednjim studijama, najbolje, najbolja komplijansa, odnosno najbolje to a, a, delovanje kapi, i ako se kapi stavljaju, na primjer, između 7 ili 8 sati uveče. I bila mi je jedna pacijentkinja, jedna gospođa, sigurno ima preko 70 godina, i, ovaj, i onda mi onako poverenju kaže, znate, doktorka, ne znam, unuk je mislim punio 18 godina, pa tu noć nisam mogla, nisam bila kući u sedam, nego sam, ne znam, u 11 stavila kapi i zvijedo, ono, mislim, stvarno da, da. imamo jako odgovornih pacijenata i stvarno svaka čast, jer na taj način što mi njih lečimo i što oni stavljaju kapi kad treba i drže taj svoj intraokularni pritisak u nekim granicama i Ovo i zdravstveni sistem ovaj, naše zemlje će Naravno. da bude na dobitku jer ćemo imati manje slepih. Da. Prevencija je ono što je broj jedan, je tako? Dakle, prevencija krećemo od najranijih uzrasta. I ono što bi realno trebalo pomenuti, da bolje je spriječiti nego liječiti. To jeste stara floskula, ali i dalje istinita, a uz tehnologiju kako danas imamo i naravno stručne ljude, trebalo bi stvarno svi da se pozabavimo time. Koliko je prevencija kada je u pitanju vaša profesija jako bitna? Pa evo, ja bih počela I to... I jednostavna na kraju kreva, vjerujem. Da. Jako jednostavna, znači samo da pozovem sve roditelje i da u suštini u ovoj priči krenemo od tog najmlađeg uzrasta i srđan će se složiti, znači da... Ovaj, decu moramo da učimo tim nekim navikama, da se jednom godišnje ode i kod stomatologa, da se, ne kažem jednom godišnje, ali evo, Pozvit stvarno roditelje, ovaj, mlade roditelje ovog grada koje imaju decu koja su, na primjer, do četiri, do pet godina da, da ih dovedu, da ih pregledamo. E, zato što se vid razvija do neke šeste ili sedme godine. Što dobijemo do tog perioda, to je ono čime mi raspolažemo celog našeg života. U tom periodu možemo uti, uticati na vid, na, znači na poboljšanje vida. Posle toga Ja nekad pacijentima kažem da sve pare ovog sveta nema više nazad. Da, da. Znači sad po vrtićima vidim da nije ovaj zaživelo to ovaj taj screening da se napravi, ali evo ja pozivam stvarno i vrtiće i ovaj gradske čelnike da napravimo evo jednom godišnje po svim vrtićima ovaj jedan screening, znači to je jako jednostavno, ponesemo tu jednu ploču koja se zove optotip i svako detence, iako još ne zna brojeve, meni pročita ili mi kaže da li je zeka okrenut levo ili desno, gore ili dole i to je vrlo zanimljivo i mi ćemo na taj način, ja znam da mi nećemo na taj način pokriti svu decu jer ne idu sva deca u vrtić, ali ćemo na primjer 50% mališana ovog grada jednostavno testirat. Pa za one koji nam se učini nešto sumljivo, uvek možemo da naglasimo da treba još da se pregledaju. Ne možemo mi sad našu zdravstvenu ustanovu preseliti u vrtić i poneti sve. Naravno. Ali znači ono osnovno, taj jedan samo screening koji nije ni bolan, ni vrlo je zanimljiv i zabavan za decu, možemo da uradimo. Tako da, pošto ja sam postala majka, ovaj, i onda na sve to gledam drugačije. Ovaj, I stvarno, apsolutno roditelje mlade da povedu decu, da se, da se deca preglede. Da. E, doktore e, Obradoviću, e, vi se slažete naravno u svemu ovome što je doktorka Maja rekla. E, ono što bih vas pitala e, prije svega jeste koliko je dentalna, e, odnosno koliko je stomatologija e, generalno napredovala i koliko se mi to razlikujemo obzirom da imate iskustva sa e, i drugog kontinenta, koliko se naša stomatologija, kvalitet usluga razlikuje od onoga što tamo vidjeli? Pa, Ili realno u Evropi, pošto znam da imate dosta prijatelja i putujete, naravno. Da. Ja bih rekao da smo nazadovali što se tiče ovaj, nekog opšteg zdravlja u odnosu na vreme stare Jugoslavije upravo u tom screeningu. Znači tu smo pa, nazadovali zato što su dokumenti koje imamo pre, ovaj, pre rata obiluju znači informacijama, obiluju znači tim znači stvarima gdje imamo vrlo precizne podatke vezano za stomatologiju koliko je taj cap, znači to je karijes, uh, ekstrakcija plomba, znači to je taj neki indeks na vrednost koja se meri u stomatologiji gdje se gleda, znači koliko djeca imaju pokvarnih zuba, koliko imaju izvađenih i koliko imaju plombiranih u određenim uzrastima i određuju se ti indeksi prema kojima se meri status oralnog zdravlja. Tu smo nazadovali. Znači, tu smo definitivno nazadovali, da li zbog tih problema koji su nas zadesili 90. godina, jednostavno ta svest je značajno opala. Napredovali smo, naravno, u materijalima, napredovali smo u diagnostici, napredovali smo u nekoj svesti da zub može da se spasi u 95% slučajeva kada pacijenti misle da treba da se vadi. Tako da ta neka tendencija koja je bila ranije da se svaki zub koji zaboli vadi, uspjeli smo da, u stvari pokušavamo, još uvijek nismo do kraja uspjeli ne. da edukujemo pacijente, ali uspevamo zaista, ovaj, trudimo se maksimalno. Nekad, nekad čovjek i nema vremena prezauzeti smo, ali jednostavno, znači jako je bitno znači, da se tada energija usmeri, da svaki spašen zub je zlata vreda, znači dugoročno gledano svakom tom pacijentu će jako puno da znači. E, također i oprema kada je u pitanju stomatologija znatno je uznapredovala. Evo, doktorka Maja je pomenula kada je u pitanju oftalmologija. E, koliko smo uznapredovali u stomatologiji? Ne zaostajemo. Ja zaista, Absolutno. znači, ja znači, to mogu da kažem, sto posto tvrdim to da, da neke stvari, ovaj, ja mislim da koristimo čak i kvalitetnije materijale. To kažem, opet sam imao tu neku sreću da radim u jednim velikim sistemima gde nemate limit budžeta. Mm -hmm. Znači, nemate limit. Znači, naručite šta god hoćete i dobijete to u narednih mjesec dana i od oprem i od materijala, ni po čemu mi nismo zaostajali. Znači, pričam uopšteno za sve stomatološke ordinacije, bar u ovom našem gradu, koristimo jako kvalitetne materijale, koristimo, znači, sve ono što i oni koriste. E sad, znači, e, i kod nas postoje određene skale, znači imate, lupam sad, zub jedne cene, imate zub druge cene, znači pričamo o protetskoj rehabilitaciji, znači tu imamo znači, platežnu moć pacijenta koja nam diktira kakav će biti plan terapije. Nažalost, mi nismo još uvek uvezani sa fondom zdravstvene zaštite, tako da su pacijenti koji se odluče za privatnu praksu e, plaćaju sve iz svog džepa, tako da i to smatram jednim ogromnim minusom uh -huh podiglo bi se opet oralno zdravlje, podiglo bi se javno zdravlje. Mislim da je to ono što je najbitnije od svega. Da, kada se sistem uveže zajedno sa svima, naravno... To je da... globalna slika, da. misli, pričamo globalno da li ćemo mi raditi sa fondom ili nećemo raditi sa fondom, je jedna priča, ali druga priča da. je za dobrobit ljudi, znači da, da svi, znači da fond plaća sve, svaku zdravstvenu ustanovu. Da, da. To je ono što je bitno. E, koliko su e, klinci prestali da se plašu u ovom 21. vijeku? Znam da smo prije bili plašljivi, ali ovaj, kad se pomene bijeli mantil riska stoji, pogotovo zubar. On kao, vodit ću te kod zubara, znači budi dobar. Je li još uvijek ima toga? Pa ima, ima, još uvijek je to zastupljeno, ali eto, trudimo se, stvarno se trudimo, maksimalno supruga je više posvećena tom, tom ovaj, dečijem delu stomatologije, ona se više bavi tom pediatrijskom stomatologijom, mm -hmm. tako da ovaj, Trudimo se, stvarno promijenili smo, više nismo ni beli mantili, sad smo čak i uniforme promijenili, pa je to jedan od razloga. Ali opet, ta priča, taj prvi kontakt, ta, ta prva neka, prvi kontakt sa, sa bilo kojim zdravstvenim radnikom je jako bitan. Znači, to je ono što formira budućnost tog deteta u daljim medicinskim tretmanima. To je ono što podsvesno svi treba da imamo u glavi, kogod se bavi bilo kojom medicinskom granom, znači, jel smo nervozni, jel smo ljuti, Ja smo ovakvi, jel smo onakvi, ok, odemo u našu lekarsku sobu, sednemo pet minuta, saberemo se izađemo pre to dete, ali to je najmanje što možemo da učinimo da. za to dete. To je baš onako nešto najmanje, a njima je svet. Da se Aha, Jutro se, ovaj, oko pola osam i u ordinaciju mi ulazi detence, pa možda dve i po godine. I sad, ovaj, sa mamom i bakom, ja, ja sam samo zdravo, kako si, zašto si došla? I nakon pet minuta mi već razgovaramo i sve, i što kaže njena baka, znate, doktorka, ovo ovaj je prvi put da ne plače kad je došla kod nekog doktora. <laughs> da, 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 da. <laughs> Ali to je ovaj stara fora od, još od mog oca. Ovaj. Da uvijek imamo one lizalice negde i da im to, to da da, damo i da to bude kao kupljena za cijeli život. Da, da, da. da. Vrlo dvije, bilo tako suče djeca od malene. Ja Doći ćemo ponovo. Da, da. Da, jeste. E, doktore e, Obradovići, šta je prvi korak ka prevenciji? Pa prvi... Da li se promijenilo šta? Pa pazite, ovaj, ono što mi savjetujemo je znači da još trudnice uzimaju fluorogal tablete. Znači, to je ono Što, što je prvi neki korak u nekom zdravom formiranju ovaj, zubnog tkiva. Međutim, bilo je sad nekih studija, oni čas ubace te fluorogal tablete, pa čas, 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 čas ih izbace. Moja supruga je sve tri tu noće znači, koristila fluorogal tablete. To je znači, taj neki prvi korak. E onda, znači, imamo nicanje zuba, nakon nicanja zuba već neki prvi kontakt možemo sa 3-4 godine da krenemo, upoznavanje ambijenta, upoznavanje opreme, prvih 4-5 puta je dolazak, bukvalno, znači, samo neko upoznavanje, priča, šala, isto malo mito korupcija i to je to, mislim. I to je neki pravilan redosled. Da. Kad vi imate dete sa akutnim bolom koji se prvi put upoznaje sa stomatologom, što je slučaj od deset slučajeva, pet je takvih, tu je jako skučen prostor da mi nešto možemo da odradimo, bezbolno ne može da bude potpuno. I tu, tu su ti neki propusti koji prvenstveno roditelji prave. Znači, prvenstveno da. roditelji prave te propuste, Ovaj, da li zbog nemanja vremena, nemogućnosti, to je sad opet neka druga. Ali perioda. realno, ako ćemo da uporedimo, nećemo mnogo da se baziramo na to kakav je kod nas sistem i kakav je tamo, sve vrlo dobro znamo, više puta je ispričano, ali realno, zaista mislim da možemo barem jednom u šest meseci priuštiti i otići na preventivu. Dakle, E, kao što je to u zapadnim zemljama, zašto im je preventiva bitna? Znam da u, na zapadu e, dolazi koverta na kućnu adresu, dakle, dolazi i četkica za zube, tako? dolazi i poziv za oftalmologa i e, ostale e, doktore kada je prevencija u pitanju. Zašto? Da bi fond imao manje posla i, naravno, manje izdataka samim tim i pacijent. Međutim, kod nas, dakle, ipak treba još malo da se poradi na tome, je li tako? Treba dosta. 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 A ja sam ja tamo nadala da ćete reći što. Da malo. smo blizu, nismo. Pa nismo, znači, opet se sve vrti oko novca. Znači, da. opet sad vraćamo stvari na, na tu, nek, nažalost, na, na materijalnu stranu, jer ovaj... Vi na zapadu imate, lupam sad, plombu koja košta 20 puta više nego kod nas. I onda pacijent da ne bi plaćao 20 puta nešto, nešto jako skupo, on ide na preventivni pregled. Da. I, ovaj, I upravo to što ste rekli, znači fond šalje kovertu i obaveštava tog pacijenta da ide na preventivne preglede, zašto? Da bi dugoročno manje koštao. Znači, nažalost, opet je to sve materijalno, svodi se na materijal, ali stvarno je tako. Stvarno je da, Maja, reći da. Ali, ovaj, samo da se nadovežem, bitno je, mislim, samo, samo porodica kao osnov, osnov tog društva. Ovaj, je bitna u tom odrastanju i ovaj, za, jako za decu. Zato što sad uslovi u kojima živimo su takvi kakvi jesu. I to se, ja ne verujem u neke drastične promene. Ni po kom osnovu. Ali ako mi naše dete naučimo da baca smeće u kantu, da ide na redovno pregled kod stomatologa, da bude jedan pošten čovek. Mislim, mislim, to trebaju generacije verovatno da prođu, da, da mi na neki način, način evoluiramo. Ali da se vratimo u porodicu. Ako, mislim, trebamo da apelujemo na roditelje. Ovaj, da roditelji ovaj, nauče decu upravo kako je, kako je doktor Srđan rekao. Znači da ta, tih prvih dva, tri puta što ih povedu kod stomatologa, da to bude onako neobavezno. E pa da vidimo kako je to, ima neka stolica, pa ta stolica se podiže i spušta, pa ne znam, ima neka vodica, pa mm -hmm. tom vodicom se operu, ne znam, zubići i tako. I taj četvrti put će dete samo da, da shvati da to nije ništa strašno i otići će. Pa znate kako, evo, ja ću sada da se nadovižem na vas. E, svoje vremeno, ne znam koji sam razred osnovne škole bila, jeste bilo tako. Dakle, to je bilo 80-ti generalno, početak 90-ti. Ja sam sama išla kod zubara. I jedina greška jeste da nisam znala da treba da stojim u redu. Pa ja tako prođem <laughs> i šta će čovjek me pusti? Naravno, svi se nasmiju i puste me. Ali mislim da smo imali ipak e, tu neku vrstu obrazovanja, ali smo je negdje usput izgubili. Ne obrazovanje, već... Kuture. Ajde, uslovno rečeno, jeste obrazovanje. Kuture dakle, življenja. Kulture življenja, upravo. E, ja se nadam da, da evo, vi kao eminentni profesionalci, da, da će se vaš glas zapravo čuti i stići do roditelja, e, ali hoću sada da vas pitam, Da li volite da čitate? Osim stručne literature, šta volite da čitate? Pa, ja u poslednje vreme stvarno Ne ovaj, pokušavam da nađem vremena, da, ali upravo to sam htjela da kažem da. svaku noć ovaj, moje deci čitam bajke, jer prvo sam pokušala da ja to pričam njima ono što, su, što je meni mama pričala. I onda sam došla do nekih sedam, osam koje znam i tu više, da li nisam imala ovaj, mašte dovoljno, I onda sam uzela bajke, ali ovaj, i to je danas teško naći neke koje su prilagođene za, za decu, jer to stvarno, ovaj, mislim da treba da bude neka, ovaj, neka ovaj, ne znam, ne, neki sistem, od, možda od druge do četvrte godine, od četvrte do šeste, Jer ovaj, nisu više ni bajke kao kada smo mi bili od neke ja. Disneyeve. <laughs> tako da najviše bajke, da, ali na letovanju ili nekak kad imam više vremena, apsolutno. Ja, ja sam još uvijek i po Andrići te da, da, da. neke stare knjige koje milioniti put prelistavam ponovo. To ne prolazi. To je ono što uvijek ostaje. Doktore, vi? Ja sam isto na bajkama, trenutno isto troje male djece, pa znači tu je sad razni uzrasti i, i razne priče, ali isto tako u slobodno vrijeme. Ja više volim tako krimi neke romane, Sidney Sheldon ili nešto tako, obično u avionu, znači imam da rutu, ako idem za Ameriku, pročitam dve knjige, jednu kad idem i jednu kad se vraćam. Pa da, da. Još uvijek nisu izmislili teleportaciju, tako da se ima dovoljno vremena i odgledati još po koji film. Jest. Sada bih predložila da zajedno pogledamo prilogi za biblioteke i konkretno našu dragu Jelenu Kalajđiju, koja će nam preporučiti nešto jako lijepo za čitanje u toku ove sedmice. Milan Kašanin je poznat kao književni kritičar, književni istoričar i vrlo je malo poznata i popularna njegova knjiga Trokošvornik. To je knjiga koju je on posvetio Charles Chaplinu. Znači, ne očekujete od Milana Kašanina da će taj jedan, da kažem, konzervativni tip se pozabaviti jednim, da kažem, vrlo interesantnim romanom gdje je glavni junak zapravo samo jedna onako marioneta, a, a poput Charlie Chaplina u njegovim filmu. Znači, vi zaista imate glavnog junaka koji pokušava da bude i poznati glumac i doživljava ne znam kakve sve prepreke u Beogradu. S jedne strane upoznajete lik Beograda početkom 20. godina, znači te neke kulturološke a, slojeve koji su ga činili, a s druge strane imate znate, taj jedan podsmijeh uh, gdje se uh to je ono kao jedna univerzalna tema, ali vrlo interesanta za tu vremensku poziciju gdje se a, glavni junak doživljava a, zapravo kao parodija a, svih tih nekih savremenih upliva i tokova koji dolaze znači od a, u, filmske umjetnosti, a, ne znam, nekih, nekih, nekih interesantnih vrsta muzike koje kod nas nisu bile a, prepoznate kao, kao kvalitetne. U stvari on a, parodirajući tog glavnog junaka koji pokušava da napravi taj progres zapravo parodira to, to društvo koje ga ne prihvatio ne razumije. To je, recimo, jedno drugo lice ovog autora, a prvo i jedino lice Novice Tadića koji nas je napustio prije deset godina i onako ne volim te tužne jubileje, ali u suštini pjesnik koji će zaista ostati na, na književnoj sceni i nadam se, vrlo uziman u bibliotecima, da je to malo teže kad je poezija u pitanju, ali kako a, privući nekoga da uzme tu knjigu, prosto ta je poezija kratka, tačna i beskreno maštovita. Što se tiče dječje književnosti za ovu sedmicu, a, pošto uh, otprilike je taj tabor Vesna i Dejan Aleksić, oni koji vladaju dječjom knjiženom stenom već neko vrijeme, ja bi se vratila negdje na početke njenog stvaranja da bih podsjetila na jednu divnu zbirku priča Mesečev dječak, gdje vi nemate zapravo priču koja se tako zove, ali imate uh, gomilu drugih junaka, pa uh, dr gomilu drugih uh, naziva koji uh, će uklopiti zapravo priču da, da je zapravo taj Mesečev dečak, onaj dečak koji će čitati tu knjigu. Hvala našoj dragoj Jeleni. Ovo su zaista zanimljive preporuke. Mi ćemo i dalje u narednim emisijama naravno slušati, odnosno slušati njene predloge. Na vama je samo da odete do biblioteke i opredjelite, opredjelite se za neku od ovih knjiga. Sa našim gostima ćemo završiti za par minuta, a provućemo se upravo kroz temu toga da danas, iako je tehnološki napredak zaista uzao maha, E, ipak moramo da budemo još veći humanisti i psiholozi kada je konkretno evo i vaša profesija u pitanju, mada i za ostale profesije ne mogu reći da nije tako, ali konkretno vi ste ti ljudi koji e, imate tu e, moć da pomognete drugima zaista. I upravo smo pomenuli i porodicu porodica koja jeste stub svega u društvu na kraju krajeva, jedan nukleus i ono što treba izvono da se vrati, a to je i preventiva porodice. Pa upravo, evo, vratit ću se na doktorku Maju, vi ste mlada mama, I e, vjerovatno da je još više ta, ta vrsta interesovanja da se djeci približi sve to putem porodice upravo iz toga proistekla. A koliko znam, slavite i jedan rođenan sutra, je li tako? <laughs> da, upravo tako. Pa ovaj, koliko mi je važna ovaj, karijera, mislim, još više od toga mi je ta uloga majke ovaj, bitna. I cel, ja stvarno svo svoje vreme koje ni, ne provodim na poslu pokušavam da, ovaj, da posvetim mojoj deci jer mislim da, da su ovo trenutci kad sam im ja najpotrebnija. Ovaj, a ja stvarno uživam sa njima i uživam da gledam to njihovo odrastanje. Ovaj, e, jako je bitno da radimo sa njima u tim mladim danima jer oni kad da ono, odu iz gnezda, Ovaj, I onda više nema tu, ovaj, oni su onda već ovaj, ljudi svoji. Ovaj, e, mislim da od... I završila sam i fakultet i specializaciju i puno sam putovala, išla sam na usavršavanja od Moskve, Amerike, svoj... Ali mislim da je ovaj, e, imati decu stvarno nešto, nešto najlepše. Bili ste i u Indiji i u Kini, je li tako? E, I između da. ostalog bili ste i apropo vašeg hobija, ako se ne veram. Pa da, ja imam jedan <laughs> mali hobi. Mali hobi. Ovaj, e, to u stvari počelo se prijedno 6-7 godina. Kad sam je završila fakultet, pa sam onda na neki način čekala da krenem na specializaciju i dalje u savršavanje ovdje u Bijeljeni. Ja sam, to se rodilo u meni jedna ideja i želja da ja ovaj, e, idem na neka usavršavanja ovaj, po pitanju te neinvazivne estetske medicine i anti-aginga i onda smo ovaj, mi počeli sa tom Moskvom, ona je stvarno bila odskočna daska u tom svemu i uh, ja sam tamo puno naučila, posle toga smo i išli u Pariz i u Indiju i više puta i u Kinu i u Ameriku i tako sad, onda se to jednostavno, ja sam to sve, na neki način to se krčkalo u meni i sad se to sve ovaj dešava u tom um, malom laser centru. Ovaj ovde u uvjereni e, to je hobi kao što neki ljudi ovaj ne znam voze bajs ili čitaju knjige, putuju. Ja sam ovaj tako nekako spontano izabrala taj svoj hobi, a sad taj hobi je postao jedno malo preduzeđe koji zapošljava četiri mlade žene. Ja sam u jednom trenutku eh, od silnih obavezi kad sam dobila decu i svoj posao jel, koji radim od sedam do četiri, više nije bilo vremena za taj moj hobi, ali onda sam ja sela i porazgovarala sa njima svima i onda kad smo mi vidjeli da ipak e, i država e, vidi nešto od tog mog malog biznisa i e, četiri žene koje su stalno zaposlene i njihove porodice, tad sam shvatila u stvari da ja ne trebam da, da gasim taj moj hobi, nego ko, da onako ograničim to sve. Ovaj, mi imamo stvarno sve te najsavremenije lasere tamo i neke, mislim da ne bude sad ovo reklama, ali ovaj, to je jedan e, mali kutak za, za negu lica i tela i za ulepšavanje. Da. E, to, to, to je zanimljivo reći. Kada je, ako vam je to hobi, onda se, svaka vam čast. Ne znam kada stižete. Ali dobro, dobro. Nadam se da se djevojčice ne igraju sa aparatima i ostalo. Zna, ne, ali <laughs> imamo neke svo... lakove za nokte koji <laughs> da. su ovaj, omiljeni. <laughs> ovaj, onda ovaj, stalno je ovaj, stalno Kad ćemo išći da lakiramo nokte? To je ono praznik kad se događa i onda da, da. bi svima da, da se lakiraju nokte. To je lepo e, Doktore Obradoviću, um, Vi imate 2, 4, 6, to je uzrast, je tako? Tri, e, dva sina, jedna djevojčica, kako? Tri sina. Tri sin. Tri, tri sina. Doktore, svaka vam čast. <laughs> dobro, ste, dobro ste vi i supruga zapravo i iznijeli sve to, obzirom da oboje radite, radite isti posao. Supruga znam da je, i mora da vozi do svog posla i da zahtjeva dosta vremena i truda, ali zaista svi doprine, doprinosite natalitetu, borba protiv bile kuge u ovoj zemlji i, i borba protiv, eh, ajde kažem, onih ljudi koji su priučeni, dakle, ljudi koji su naučeni profesionalci koji još doprinose i državi plaćanjem poreza doprinose i naravno borba za natalitet. E, šta je ono što, evo, vi bi iz vašeg ugla predložili kada je u pitanju porodica i prevencija? Pa vjeto, želeo bi da, da, da nekom pozitivnom energijom, znači svaki dan kad se probudimo, da s pozitivnom energijom počnemo dan, da počnemo sa nekim lepim stvarima, sa nekim finim mislima, da u saobraćaju se imamo uviđaja, s obzirom da nam je trenutno saobraćajni kolaps, da smo svi u istom sosu i da jednostavno znači, nekako to prihvatimo, znači, da, da, da krenemo, jer vozimo se sa decom u kolima i oni će da vide našu nervozu, videće, čuće nečiju psovku, čuće nečiju znači, netrepeljivost između ljudi. Znači, smatram da, da treba da krenemo sami od sebe i svog dvorišta i svog dvorišta da onda možemo da promjenimo i komšijska dvorišta, pa iz komšijskih dvorišta ulicu, pa iz ulice grad i smatram da, da nije sve tako crno, da nije sve tako negativno kao što trenutno mediji predstavljaju da je sve negativno. Mislim da nije. Mislim da onaj koji ima porodicu, koji ima decu, ima razloga da se bori, ima razloga da bude nasmejan, ima razloga da bude pozitivan. Živi smo, zdravi smo, većina nas, oni koji su bolesni, molimo se da ozdrave i to je to. Znači, pozitivna energija, to je ono što stvarno smatram da je life changer. <laughs> life changer. <laughs> to je englesko-srpske, je tako? <laughs> jeste, znači, stvarno jeste. Da. da stvarno je i doktorka Maja je to rekla. Najveća sreća, zaista, znači, pored svega ovoga što radimo, to nam je svakodnevna obaveza, ali kad dođemo kući, znači, svi jedva čekamo da dođemo kući i da se družimo sa tim ališanima, da ih usmerimo, ali zaista živimo u jednom vremenu gdje ta tehnologija zatupljuje i nas, Jer jednostavno vi pogledajte danas neki podatak da se prisjetite, nećete se prisjetiti, odćete na Google, izgooglaćete neki datum ili nešto, neku istorijsku činjenicu, prave od nas gotovane. Znači jednostavno moramo naučiti decu da koriste svoj mozak, da razvijaju dovoljno svoj mozak da bi ga mogli koristiti kao što i mi možemo danas da ga koristimo. A to sve ne možemo ako se kompletno društvo ne uključi, je li tako? Yes. Zanimljivo je za vas dvoje da ste društveno aktivni realno i da govorite o tome. Za doktora Srđana znam da je uredio jedan čitav park u gradu Vrbasu, je li tako? Yes. U stvari napravio od ledine Patič. jedno igralište, yes. je l' tako i yes. to je zaista nešto lepo i naravno da su sve komšije prihvatile vašu ideju i danas dan taj park je živ, prepostavljam. Yes. To je moje kuće se... park. Bio je neko smetlište, tu je bila neka fabrika koja je bila porušena i onda iz neke te želje da nešto se promeni, tu bio sam baš mlad. Ali eto ja i danas ovde kad hodam i kad vidim negde nepokošenu livadu, verujte mi da imam želju da uzmem kosačicu i da to pokosim, jer volim da vidim da to fino izgleda, da nam je grad čist, da je uredan. Zašto? Zato što će nam doći neki gosti pa će da kažu je ovde stvarno žive ljudi koji drže do sebe. Jel vi pogledajte, na primjer, imate predivnih semberskih sela sa predivnim dvorištima. Ja sam prosto odušeljen. Znači, obožavam da se provozam tuda i kažem, wow, gledaj, ti ljudi uspeju i pored svog tog posla koji rade i da pokosi, da posade cveći, da to stvarno izgleda prelepo. tako? E, to da. je ono što nama i ovde u gradu treba, taj odnos i da, da, da nam grad bude fin, da nam bude čist, jer mi ga nekom ostavljamo. Znači, on da. je nas sačekao takav kakav jeste, a naše je da ga malo sredimo i da ga unapredimo i da ga ostavimo budućim naraštajima. Da. Hvala vama što imate domaćinski pristup i kao doktor i kao profesionalci i kao naše komše i sugređeni. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju u magazinu in televizije petkom u devet. Vjerujem da ćemo se ponovo vidjeti. Pozdravite vaše mališane, vaše bolje polovine. <laughs> I naravno, ostajte uspješni i zdravi. Hvala Hvala Hvala. A gledalcima in televizije želim prijatno veče i naravno sve ove savjete možete primijeniti bez prevelikog truda.